Ovo su neka od čestih pitanja koje dobijam. Neophodno je da čovjek ima neki minimum sluha i muzičkih sposobnosti. To se lako provjeri audicijom i kroz mali intervju koji uvijek obavim sa kandidatima. Ne moraš da imaš formalno muzičko obrazovanje, ali moraš da imaš volju da učiš temeljno i postojano. Mnogi kandidati u početku sumnjaju u svoj sluh i sposobnosti, ali se u praksi vrlo često pokaže da je strah veći od stvarne prepreke. U ovoj školi se polazi od početnog nivoa i stiže se do najvišeg. Apsolutni početnici se uključuju u nastavu bez ikakvih problema, jer je nastava u potpunosti prilagođena potrebama i mogućnostima svakog učenika. S druge strane, učenici koji već imaju neko predznanje počinju sa nastavom od onog nivoa koji nakon audicije i razgovora procenim da je neophodno. Na taj način iskorištavamo sve ono što je već dobro, ali ne ostavljamo prostora da ostanu praznine u znanju. Postoji jedan mit koji kaže da ako je neko učio neku drugu vrstu muzike, to predstavlja problem za učenje vizantijske muzike. Odgovaram i na to. Bilo koje formalno obrazovanje ne predstavlja nikakvu prepreku za pohađanje nastave, ali istovremeno ono nije neophodno. U tehničkom smislu, ono što je neophodno je da imaš računar, tablet ili telefon i stabilnu internet vezu.